Jedno od najvećih iznenađenja sa današnjeg sastanka u Socijaldemokratskoj partiji Bosne i Hercegovine je što su se kantonalnim organizacijama dale odrešene ruke pri formiranju kantonalnih vlada. Od ujutru dali smo nalog našim kantonalnim organizacijama da krenu u razgovore sa svim političkim strankama oko formiranja većina u svim kantonima s posebnim akcentom na Sarajevo, Unsko-sanski i Tuzlanski kanton. To je prvi zaključak. Drugi zaključak, SDP od ujutru kreće hitno u formiranje federalne vlasti. Prioritet našeg djelovanja je formiranje vlade federacije i dok se ne formira vlada federacije, značajno će se usporiti određeni procesi imenovanja na državnom nivou. Tačnije, kadrovi SDP-a u Savetu ministara će omogućiti imenovanje samo onih neophodnih funkcija za funkcionisanje institucija Bosne i Hercegovine. Salko Zildžić, zastupnik u parlamentu Federacije BiH, je danas u našoj emisiji Fokus prokomentarisao odluke vrha SDP-a. Rekao je da se u SDP-u očigledno promijenila klima sada kada je imenovana državna vlast i kada su naša stranka i NIP dobili puna ministarstva. A SDP kao nosioc tog projekta dobio, kako oni kažu, trećinu ministarstva, kada su vidjeli da na nivou Doma naroda, državnog parlamenta, nemaju nijednog predstavnika, iako učestvuju sa najviše glasova, i kada je vrlo upitno da li će moći formirati vlast, to jest nije moguće formirati vlast na nivou federacije bez izbornog pobjednika, u ovom slučaju SDA i naravno koalicijskog kapaciteta DF-a, jer mi zajedno u klubu Bošnjaka imamo apsolutnu većinu. Jedini mi možemo predložiti bošnjačkog predstavnika u rukovodstvu federacije. Onda su oni skontali da u stvari su u toj ukupnoj utakmici prošli kraćih rukava i očigledno je da su okrenuli ovaj politički čurak na neku drugu stranu. Zildžić navodi da iz novonastale situacije može doći i do boljih rješenja za Bosnu i Hercegovinu, te da će u narednom periodu konkretno vidjeti šta znače današnji zaključci SDP-a Bosne i Hercegovine. Već sutra zaočekivati je sastanak osmorke, što je danas i najavljeno, kako bi pokušali postići dogovor o procesima formiranja vlasti na nivou Federacije Bosne i Hercegovine i u kantonima, a najavljena je i promjena kursa u ophođenju SDP-a Bosne i Hercegovine prema njihovim partnerima.